U okviru programa za zdravlje, Evropska unija će investirati 5,3 milijarde eura u mjere za poboljšanje zdravlja ljudi u cijeloj Uniji i državama članicama programa. Budžet programa EU for Health je najveći u odnosu na sve prethodne cikluse zdravstvenog programa Evropske unije. Ovaj program zdravstvenim ustanovama, bolnicama, poliklinikama, organizacijama i udruženjima daje mogućnost da putem projekata implementiraju svoje ideje i ciljeve. Pandemija koronavirusa pokazala je svu nemoć zdravstvenih sistema u cijelom svijetu u borbi protiv nevidljivog neprijatelja, virusa. Ciljevi programa EU for Health su poboljšanje i promocija zdravlja u Uniji, suzbijanje prekograničnih prijetnji zdravlju, poboljšanje lijekova, medicinskih proizvoda i proizvoda potrebnih za vrijeme krize, jačanje zdravstvenih sistema, njihove otpornosti i efikasnog korištenja resursa. Mjere će biti organizovane u 4 tematska područja: sprečavanje bolesti, pripravnost za krize, zdravstveni sistemi i digitalizacija. Pritom će borba protiv raka biti u fokusu u sva 4 tematska područja. To je posebno značajno za udruženje Srce za djecu, koje planira aplicirati svojim projektima. NGO sektor je pokazao koliko brzo može da reaguje i da djeluje i mi smo prije države i državnih institucija došli do naših korisnika koji su bili najugroženiji, što znači da NGO ima kapacitete i treba ga gurati, treba ga pomagati, tako da ja smatram da ovo je ogromna stvar, ogromna šansa. Prihvatljivi korisnici za finansiranje bit će pravni subjekti, zdravstvene organizacije i nevladine organizacije u državama članicama Evropske unije i u trećim zemljama koje su se pridružile programu. Ukupan budžet za 2024. godinu iznosi 752,4 miliona eura. Zapad funkcioniše na tome da je jednostavno da digne zdravstveni nivo, da ljudi znaju, da digne ministarstva, da digne sve, to radi Zapad. Oni u suštini vole ljude i on želi da pomogne svom narodu, svojim ljudima konkretno. A u nas je papira, ima i to ni, šta ja znam, protokola, sve, a ovo je konkretno i to je Zapad. Bosna i Hercegovina postaće dio sada najvećeg programa u oblasti zdravlja u Evropskoj uniji. Ukupan iznos ovog programa iznosi čak 5,3 milijarde eura. Cilj je ojačati zdravstveni sistem Evropske unije i zemljama koje su se priključile programu, objašnjava glasnogovornica nadležnog ministarstva Zorica Rulj. Ono što je veliki interes Ministarstva civilnih poslova je da što više sredstava bude povučeno u Bosnu i Hercegovinu iz ovog programa, tako da je naša namjera da ovaj program promovišemo što je moguće šire. Mi ćemo s tim u vezi organizovati infodan na kojima ćemo široko javnosti u Bosni i Hercegovini objasniti koje su to mogućnosti programa i kako zapravo mogu da konkurišu za sredstva iz programa. Približavanje naše zemlje, makoliko ono bilo sporo i uz stalne opstrukcije, ipak donosi određene benefite. Evropska unija je zajednica moćnih zemalja, a ovaj program je prilika da kompletan zdravstveni sistem u državi ojača u mnogim segmentima.